Kulturno-umetničko društvo Sveti Sava organizuje u subotu 28. septembra veče tradicionalne muzike i igre. Koncert će se održati na letnjoj pozornici u Crepaji. Pripreme za ovo veče folklora su intenzivno u toku. Put Sveti Sava vredno radi sa svim svojim folklornim sekcijama na predstojećem koncertu. U pitanju je velikogospojinski koncert koji je trebao biti održan 28. augusta, međutim zbog velikog broja dešavanja u tom momentu u Crepaji odlučili smo da naše meštane nagradimo 28. septembra sa početkom od 16 časova. Također na letnjoj bini održat će se naš veliki koncert. Nastupit će preko 300 mališana različitih uzrasta. Što se tiče naše kuda, od folklornog zabavišta preko škole folklora, dečiji ansambl nižih i viših razreda i prvi izvođački ansambl izvodit će koreografije iz raznih oblasti naše zemlje, a imat ćemo i specijalne goste iz Mošorina, Žablja i Vilova. Mi smo često njihovi gosti na koncertima, pa ovim putem uzvraćamo gostoprimstvo. Iz Vilova će nastupiti ansambl Ružini Cvetići. Iz Žablja dolazi društvo za očuvanje i negovanje kulturne tradicije Rogalj, a iz Mošorina nastupa društvo Prota Svetozar Vlaškalić. Pripremljen je bogat i raznovrstan repertoar. Igre iz Srema izvode folklorno zabavište, zatim imamo školu folklora koja izvodi igre iz Šumadije, igre iz Bojnovca prvi izvođački ansambl i igre iz Leskovca pripremni ansambl. Gostujući ansambli imaju igre iz Kopaonika, imaju iz opštine Brusa, različiti su repertoari u pitanju, tako da uživaće publika, sigurna sam. Kulturno-umetničko društvo Sveti Sava prilikom priprema svojih koncerata uvek ima pomoć i podršku. Roditelji su uvek tu da pomognu, kao i mesna zajednica, udruženja žena iz Crepaje dosta pomaže, mi često učestvujemo na njihovim manifestacijama, tako da kada se selo udruži, onda mnogo dobre stvari se dešavaju. Folkloraši iz Crepaje su bili aktivni u prethodnom letnjem periodu i tokom oktobra ih očekuju novi nastupi i gostovanja. Mi već od kraja avgusta gotovo svake vikend imamo koncerte, tako da i posle ovog koncerta nastavlja se gostovanje na jednoj humanitarnoj akciji koju imamo za dečaka Vukana koji je teško bolestan u Omonjici, tako da pozivam publiku i tada da dođe i podrži tu humanitarnu akciju, a posle kreće i taj zimski period i priprema za naš veliki godišnji svetosavski koncert koji je u planu. Nadamo se da ćemo uspjeti sve super da realizujemo. Veče tradicionalne muzike i igre u subotu 28. septembra počinje u 16 sati. Ulaz za sve posetioce je slobodan. Ovom prilikom pozivam sve vaše gledaoce da dođu, sve ljubitelje folklora, tradicije, igre i pesme, to da mališani vide mnogo publike, tada i uživaju više i više se trude da pokažu ono što su vredno radili.